Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški ukrstili su note sa učenicima iz 21 zemlje i u konkurenciji 189 učesnika osvojili su nagrade na međunarodnom takmičenju Memorijalu Sanja Pavlović. Prvu nagradu osvojila je Anđela Đorić. Za sad sam osvajala i nagrade sa međunarodnih, republičkih i školskih takmičenja. Za mene nagrade znače jedan veliki uspeh i da su oličenje nekog truda nekog deteta. Kada sviram ja u nekim melodijama osjećam bol, u nekim melodijama osjećam sreću. Drugu nagradu osvojili su Sava Jovanović, Dušan Stamenović, Stefan Kostić, Veljko Stojanov i Mlađan Stojanović, učenik prvog razreda. On je pokazao izuzetan talenat i već je osvojio dve nagrade u ovoj školskoj godini. Osjećam se dobro, ponosno. Naročito zato što sam mjesec dana još i vežbao kod kuće u nemaš tako dobrom instrumentu. Ti si osvojio možda još neku nagradu u prethodnim takmičenjima? Pa osvojio sam nagradu iz takmičenja u solfeđu. Treću nagradu osvojio je Danko Sotirov, a pohvaljen je Mihajlo Mitić. Sa nagrađenim učenicima radili su nastavnici Miljana Antanasijević, Saša Aleksić, Jovan Ašković i Natali Vidanović. Iz njene klase je najviše nagrađenih na ovom međunarodnom takmičenju. Nastavnici sa učenicima rade u otežanim uslovima, uglavnom koristeći online platforme, posredstvom kojih se sada održavaju i sva takmičenja. Mi, nažalost, moramo raditi online. To je jako teško. To sam 1000 puta rekla, učenici zaista nemaju kući dobre instrumente, sviraju uglavnom na električnim klavirima, klavinovama ili na sintisajzerima, što je još gore. Zato pripreme jako teško idu od kuće, međutim mi smo se za ovo takmičenje pripremali u školi, jedan po jedan, naravno radi se inače nastava instrumenta jedan na jedan, učenik-nastavnik. Tako da je nama negde s te strane bilo i malo lakše da ih snimimo na klaviru u školi i da par časova održimo ovde u školi kako bi se oni što bolje pripremili. Možda je ovo i dobra stvar, zato što eto, imamo priliku da se takmičimo sa učesnicima iz dalekih zemalja, koji možda da je takmičenje u tom određenom gradu ne bi ni došli. Učenici i nastavnici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški i u novoj godini nastavit će da predano rade i učestvuju na međunarodnim takmičenjima. Sudeći po znanju i talentu koje posjeduju, neće izostati priznanja i nagrade.